ja sam profesor. Zato pravimo dua na Allah azza wa jalla, Allah azza wa jalla da go nagradi što odvoji vreme, videći daneska, da odvojiš vreme i da dođeš poslu 9 časa u neko mjesto da se vidiš, da odvojiš na kratko podavanje. To je naistina golem trud i zalaganje za koje samo Allah azza wa jalla nagradio. Hafiz Haris, susjedima ponesena jedna knjiga sjećanja, na kraju koji saka, ima tamo može da se obrati, da govara i da je snabi ta knjiga. Ja ne bih sakao poveći da doučam, bi reći večera čestnije i nije da slušam je od Hafiz Haris Hadžić, od njegovih des i predavanja. Allah da vam nagradi što odvojite vreme, Allah da vam nagradi za ova vreme koje ćemo proći toga kao džamija, a najdobo vreme je vreme koje se troši za Allah. Allah da me čuvaju, i da mi dade sve koje dobro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Može to i to, dve može. Ovako bolje je bilo. Ok. Ti možeš dobližiti onda nije. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Poštovana braćo i cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Neka je hvala Allahu subhanahu wa ta'ala na svim nijemetima i blagodatima koje nam je podario, počev od blagodati dini, islama, imana. Njemu uzvišenome zahvaljujemo za Kur'an i Kerim kojeg nam posla i učini ga da bude uputa bogobojaznima i onima koji razumiju do sudnjega dana. A neka su najljepši salavati i selami i blagoslovi na Hatemul Enbija i Wal Mursalina Muhammeda sallallahu alaihi wa sallama, na njegovu časnu i plemenitu porodicu, na njegove drugove ashabe i na sve one koji prihvatiše da slijede njegov put do sudnjega dana. Allahume amin. A zatim, drago braćo i cijenjene sestre, prisjećajući se hadisa Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallama u kome kaže: ko nije zahvalan ljudima, nije zahvalan ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Ja želim od srca da vam se zahvalim na pozivu i na gostoprimstvu, na čelu sa našim šejhovima i profesorima, Dževadom Efendijom Hotom i šejhom Arifom Efendijom, vašim imamom i našim i mojim bratom, kao i svima ostalima koji su me ugostili ovih dana i u Skoplju i Orizarima i tako red. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da vas nagradi svakim dobrom i hvala vam na gostoprimstvu i na pozivu. Ja ću uz Allahovu dželešanohu pomoć večeras progovoriti nekoliko riječi o kojima ćemo razmisliti svi zajedno, i ja i vi, jer ono mi imami što pričamo iz Kur'ana i suneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, prvo mi slušamo, onda prenosimo i vama. Dakle, Kur'an i hadis se obraćaju svima nama. Koliko je dunjaluk prolazan, draga braćo i cijenjene sestre, a koliko smo mi nemarni. Ja sam bio u ovim krajevima gost tačno prije 9 godina i danas smo gledali, ima i objavljeno na internetu na jednom sajtu, baš sa uvaženim profesorom Dževadom Efendijom i sa ostalima. A eto, kao da je bilo prije 9 dana, a ne prije 9 godina. A i prošle godine, oni koji se sjećaju, bio sam u društvu šejha Harisa Efendije Kalača, kada smo zajedno dolazili, ja sam proučio nešto iz Kur'ana, on vam se obratio i želim da vam prenesem selame i od njega, a i selame od vaše braće iz Sandžaka i uleme na čelu sa našim muftijom Melud Efendijom Dudić. Sve je kao san, draga braćo i cijenjene sestre, i kažem, nije lako govoriti ovdje pred ulemom, ali eto, ja ću kao njihov mlađi brat pokušati da kažem par riječi i hvala na lijepim riječima Arifu Efendiji i molim Allah subhanahu wa ta'ala svima nama da se smiluje. Uvijek se sjetim kada mi ovo hvalimo jedni druge i to je lijep, ali se sjetim da jedne prilike su hvalili Ebu Bekra radijallahu anhu, za koga kaže ulema da je najbolji čovjek bio na dunjaluku koji je ikada hodao zemaljskom kuglom nakon poslanika i vjerovjesnika salavatullahi alejhi ejma'in.
Jer poslanici i vjerovjesnici salavatullahi međmin su posebna kategorija i odabranici kod Allaha subhanahu wa ta'ala. A znamo da je za Ebu Bekra radijallahu anhu Allahu poslanik kada je sam rekao kada bi se iman Ebu Bekra stavio na jedan tas vage, a iman čitavog ummeta na drugi tas vage prevagnuo bi iman Ebu Bekra radijallahu anhu. Zbog čega? Zbog iskrenosti i zbog njegovog imana. To je čovjek koga je Allah subhanahu wa ta'ala poselamio preko meleka Džibrila alejhi selam. I kada mu je prenio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem selam, on je rekao: Allahumma ente selam wa minke selam tebarekte ja zal jalali wal ikram. Allahu moj, ko sam ja da me ti poselamiš? Allahu moj, ti si selam, ente selam wa minke selam, i od tebe je selam i spas. Neka si ti hvaljen, veličanstven i uzvišen. Isto to je izgovorila ove riječi koje mi inače učimo u namazu, jel? Hazreti Hatidža radijallahu anha, jer nju je od žena Allah subhanahu wa ta'ala poselamio preko meleka Džibrila, isto kao što je poselamio Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. I kaže poslanik alejhi selam: za toliko godina braka nikada nije povisila to na mene, niti mi uzvratila riječ. Bila je supruga u pravom smislu riječi. I kad je ona preselila, kad su mu govorili da se oženi, šta je on rekao? Hranila me je njena ljubav. A koju ženu oženit nakon Hazreti Hatidže radijallahu anha? I kaže, imat će zbog toga posebno mjesto u džennetu, la gaulun fiha wa la ta'fim, mjesto gdje neće imati buke ni galame, Allah dželešanu će počastiti posebnim mjestom. Eto kako je bila supruga. Koliko je pomagala Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, podržavala ga kad ga niko nije podržavao. A u tom smislu je Ebu Bekr radijallahu anhu, kaže: o Ebu Bekre, šta voliš? Pita ga Allahov poslanik alejhi selam. Kaže: Allahov poslaniče, da se družim s tobom. Šta još? Kaže: da pomažem Allahovu vjeru, da provodim vrijeme s tobom i da činim hajr na Allahovom putu. Kaže Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu, obraćajući se tabinima, a on je bio ashab radijallahu anhu, kaže: vi ulažete više truda i džuhda na Allahovom putu, više klanjate dobrovoljnih namaza, više udjeljujete sadake, više imate dobrovoljnog posta i tako redom, ali kaže, ashabi su bolji od vas. Što? Zbog iskrenosti. Bili su jači vjernici. I bilo je ashaba koji su više imetka udjelili na Allahovom putu od Ebu Bekra radijallahu anhu. A znamo, on je dao čitav imetak, to koliko je imao. Ali on bolji od svih njih. I to kaže poslanik kada je sam toljen. I kaže, s jedne prilike ga tako hvale: Ebu Bekr je ovakav, onakav, sve najbolje. Mene podsjeti ovim lijepim riječima, Allah da ga nagradi naš šejh i brat Arif Efendija, što kaže lijepe riječi za mene, pa se zapitam i ja, kao i svako drugi ko treba, da li sam baš ja toliko dobar? Jer je Ebu Bekr radijallahu anhu zaplakao jedne prilike kad su ga hvalili i kaže: Allahu moj, i ti i ja dobro znamo da ja nisam baš toliko dobar. A hvala braći što me hvali. I svi smo mi Allahovi i njemu se vraćamo. A vidite, kad jedan Ebu Bekr se bojao i rekao te riječi, zamislimo gdje je sad naše mjesto. Draga moja braćo, u poznatom hadisu, takozvanom Džibrilovom alejhi selam hadisu, on kaže, obraćajući se Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, Allahom poslaniku alejhi selam: o Muhammede, voli koga hoćeš, druži se s kim hoćeš, na kraju ćeš se rastati od njega. Radi šta god hoćeš, živi kako god hoćeš, znaj da će te na kraju Allah dželešanu pitati. A to je svima nama, jel, poruka? Pa Allah dželešanu kaže u Kur'anu: فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Pa ko hoće neka vjeruje, ko hoće ne mora da vjeruje. Ali svi ćete se nama vratiti i svi ćemo odgovarati za svoje djela, draga moja braćo. Allah dželešanu nas poziva i kaže: وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ ثُمَّ لَا تُنْصَرُونَ. Kaže, i povratite se gospodaru svome i pokorite mu se prije nego što vam kazna dođe, jer nakon toga niko više neće moći da vam pomogne. Da li smo izvršili emanete jedni prema drugima, prema našim hanumama, one prema nama,
Mi kao roditelji prema djeci, djeca prema roditeljima, mi džematli jedni prema drugima, prema svim vjernicima. Da li izvršavamo emanete i obaveze jedni prema drugima? Koliko ulažemo truda i džuhda da izvedemo djecu na pravi put, da ih dovedemo u mektebu, u medresu, u školu Kur'ana. Vidite, alhamdulillah, kako je ova džamija, Allahova kuća lijepo sređena. Allahov poslanik, braćo i sestre, nije imao ovakvu sređenu lijepu džamiju sa air condition uređajima, sa ovakvim tepisima, lusterima i tako dalje. Ali je odgojio najbolju generaciju ashabe ridvanullahi međma'in. Nisu imali ništa od ovoga što mi imamo. Mi danas ljudi kad kažu, kaže, živi kao kralj. Pa i najsiromašniji danas među nama bolje živi nego nekadašnji kraljevi. Ti kraljevi nisu imali automobile, nisu imali struju i hladnu vodu, frižidere i ovo što mi imamo, avione i kamione i ostalo. Ali opet kažemo, ne može više ovako. Nezahvalni Allah Želešanu na blagodatima. Ne znamo više šta jedemo i pijemo, jel, od hrane. Čast izuzecima, ali većina nas se bori sa viškom kilograma. Pa ne znamo, dosadilo više ovo i dosadilo ono. Ima šakira, ima kefura. Kao kaže Allah Želešanu, ili ćete biti zahvalni, ili ćete biti nezahvalni, odnosno biti nevjernici i neuzubilni. Pa vidimo danas događanja u Gazi, u Palestini, na Dunjaluku. Ne samo što nemaju hrane, čitave porodice nestaju, ubijaju se, zulum se čini, genocidi. Makar da li se sjetimo dovu da uputimo Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu naš olakšaj našoj braći, daj da prestane onaj genocid i zločin i svi ratovi na Dunjaluku. Ili samo kažemo, nek imamo mi, ja i moja djeca i Hanuma i baš mene briga za druge. Nije pravi musliman onaj ko se ne interesuje za stanje muslimana i da ga je baš briga. Možemo li makar dovu, ako ništa drugo? Jer na kraju, draga moja braćo, ostaćemo svi sami. Bilježi imam El Bezar u svom musnedu, a Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, primjer čovjeka i njegovih dijela i imetka je kao primjer porodice, kaže, kao kad čovjek ima 3 djece ili kaže 3 prijatelja. Pa mu kaže jedan, kaže, ja sam s tobom dok si živ, a i kad umreš bit ću s tobom. A to su naša djela. E sad zavisi šta radimo od sevaba, a koliko od grijeha, da nas Allah sačuva toga. A kaže drugi, kaže, ja sam s tobom dok si živ, a kad umreš ne znam te i ne znaš me. Rastaćemo se. To je imetak. A kaže treći, ja sam s tobom, kaže, dok ne dođeš do onog drveta, poslije nemam ništa s tobom, a misli se na drvo, odnosno kako u ovoj predaji stoji, na kabur, a to je porodica. Vidite, draga moja braća, koliko ulažemo u porodice naše. Ja sam prije nekoliko dana, Allah Đelešanu me počastio i bio sam ispred naše islamske zajednice na jednoj konferenciji o hifzu Kur'ana u Tuzli i nakon toga pozvali su me ovi kolege hafizi da budem malo u komisiji jednom dječaku od 8 godina koji je polagao pred Rijasetovom komisijom u Sarajevu hifz. Dječak od 8 godina, braćo i sestre, možda ste pratili koliko su njegovi roditelji uložili truda da on postane hafiz. Ne postoji insana da mu ne izmami to suze na oči. U svijetu ove tehnike, igrica, ne znam, laptopova, iPada, iPhona i čega sve ne, telefona, gdje vidimo 24 sata dok su budna, mislim, osim kad spavaju, skoro djeca su na uzmu igrice, telefone, gube vrijeme. Babo tog dječaka i majka ne znaju harfove. Pazite, braćo i sestre, gledali ste juno emisiju. Pa su pokušali na transkripciji da ga uče njegov babo, posebno ajete i da mu pušta preko YouTube-a i dječak je tako naučio prvo Ame Džuz. Pa je onda, eto, uz Allahovu pomoć, kaže, nije znao harfove njegov babo i učio ga transkripcijom preko latinice, ajete. I onda kasnije, ga povezao, neko rekao mu, javi se Hafizu Azizu Aliliju i onda mu je on bio mu hafiz i do kraja je naučio za 20 mjeseci Kur'an i Kerim je oborio sve rekorde. U Evropi najmlađi hafiz, a i u svijetu jedan od najmlađih, braćo i sestre, zapamtite, 8 godina, sa 6 počeo,
za nepunih 20 mjeseci završio hifz. Gdje su naša djeca? Šta mi radimo? Obavljamo namaze, emanete prema, kažem, jedni prema drugima, prema djeci, oni prema nama. Naši odnosi kakvi su, porodični, bračni, džematlijski i svi ostali. Samo nek bude ovako za razmišljanje. Eto, Allah ih počastio i mnoge druge stvari uči, ne samo Kur'an i Kerim. A sve je prolazno, braćo i sestre. Vidite iz ovog hadisa. Sve nas napušta, koliko god koga da voliš, i majku, i baba, i hanumu, i hanuma muža. Kad preseli, niko ne ode u kabur sa onim koje preselimo. Rastanak. I nije pitanje da li će biti ili neće. Hoće, vallahi, sigurno, svima nama. Ali je pitanje kad. Allah dželešanu kaže: Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha. Kaže Allah dželešanu uzima duše u času njihove smrti. Wallati lam tamut fi manamiha. Kaže kao i oni koji spavaju. Fayursilu allati qada alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Kaže pa one koje je odredio da umru zadrži, koliko ljudi umru u snu, ne probude se. A one druge vrati ila ajalin musamma, do roka određenog. Niko nije vječno ostao na dunjaluku. I vidite, nosimo sa sobom naša djela, dobra i loša djela, draga moja braćo. Allah dželešanu neće dozvoliti da se ponište naša dobra djela i dobročinstvo. Poslušajte ovaj primjer koji spominje imam Ibn Redžeb, rahimehullahu ta'ala, da vas sad ne zamaram dijelima, bitna je poruka. Govori se o jednom velikom islamskom učenjaku, Muhammedu ibn Abdul Bakiju, i kaže se da je jedne prilike boravio u Mekki. Oni su tada u to vrijeme učili, išli su kod šejhova, jedni kod drugi, nisu imali ovu priliku kao mi danas. Želiš da čuješ šta kaže neki šejh iz Mekke, iz Medine, ne samo da pitaš šejha Dževada i šejha Arifa koji su učili tamo, jel, nego ukucaš danas preko YouTube-a, pratiš ili gledaš, slušaš, otvaraš hadijske zbirke i tako redom, tefsire. A koliko su ljudi uložili truda, neki čitav svoj život putujući iz mjesta u mjesto da bi širili Allahovu vjeru, da bi provjerili neki hadis, jel, sahih, pisali dijela, a onda ovi drugi koji su se bavili islamom, išli da uče od njih ili da nađu neko dijelo, da uče iz njega, da prenesu ljudima poruku iz Kur'ana i hadisa Allahovog poslanika alejhi selam. Pa se kaže za ovog Muhameda ibn Abdul Bakija, kaže boravio je jedno vrijeme u Mekki i učio je kod šejhova. I kaže toliko je osiromašio, a bio došao sa nekim svojim drugarima također da uči. I kaže se toliko osiromašio, nisu imali šta više da jedu. I kaže se ovaj šejh Muhammed, kaže izašao je od muke da šeta ulicom, ne bi ga ko sreo, da Allah da ga odvede na ručak, da mu nešto kupi da jede. I kaže našao jednu kesu ili jednu torbu i otvorio je i vidio je, kaže, u toj torbi jedan ogroman biser, kakav, kaže, moje oči vidjele nisu u životu. Koliko je skupocjen, koliko je vrijedan, a nije imao da jede s druge strane, nije imao ništa. I kaže, on je naravno prijavio, a pitanje je, zamislite neko od nas sad da nađe torbu ili kesu zlata ili para, dinara, eura, dolara, nebitno. Koliko bi od nas prijavilo to da kaže, braćo, našao sam pare ili našao sam zlato, a koliko bi onih bilo, Allah da nas sačuva, koji bi možda to prisvojili ili ukrali. Ali on se bojao Allah subhanahu wa ta'ala i objavio ljudima, našao sam, kaže, jednu kesu nečije stvari, biser, čije. I onda da vam skratim, javio se jedan starac koji je bio raspisao nagradu i rekao 500 dirhema kao nagradu dajem onome ko mi nađe taj biser. Pazite, toliko je bio vrijedan, a 500 dirhema u to dobe bilo mnogo vrijedno, braćo i sestre. I onda, da vam skratim, spoje oni njega sa Muhammedom ibn Abdul Bakijom i on kaže, ovaj starac koji je bio slijep, kaže, to je moj biser. I on mu kaže, haj opiši mi, kaže, moja porodica mi je opisala, biser izgleda, jako sam ja slijep. Je li izgleda taj biser tako i tako i tako? I ovaj šejh Muhammed kaže, jeste, bujru mamidža, evo, tvoj je biser. I ovaj kaže da mu da
500 dirhema, međutim ovaj šejh Muhammed, braćo i sestre, to odbije. Ali vidite kako Allah dželešanuhu ne da propadne dobro djelo vjernika, muslimana. I kaže se da je on ostao još neko vrijeme tu, ovaj šejh Muhammed učio kod ovih šejhova i krenuo je brodom da se vrati s tim svojim drugarima koji su došli da uče kod tih šejhova u svoju zemlju. I kaže Allah dželešanuhu je dao buru na otvorenom moru i kaže se da su talasi razbili tu barku ili tu lađu, odnosno taj brod koji je bio tad napravljen, da vi znate, bili su od slabog materijala, od drveta, nisu kao ovi današnji brodovi. I kaže, doživio je brodolom, raspao se brod. Kaže, svi su se oni udavili, kako navodi u predaju Ibn Redžeb, rahmetullahi alejhi. Ostao je živ samo ovaj šejh Muhammed ibn Abdul Baki. I on je plutao na nekom dijelu broda drvenome, koji je ostao onako u komadu, plutao je danima dok ga voda nije izbacila na jedno ostrvo. I tamo je vidio ljude, sreo je stanovnike nekog mjesta na tom ostrvu i oni su došli, uzeli su ga da mu pomognu i šta su uradili prvo? Odveli ga u svoju džamiju. I onda on njima kaže da on čovjek, vjernik, musliman i tako da skratim ovu predaju. Oni mu kažu, haj prouči ti nama nešto iz Kur'ana. I kad je on počeo da uči, subhanallah, oni su bili oduševljeni i kažu, tako nam Allaha, ti ćeš da ostaneš da budeš nama imam. Mi nemamo nikog učenog kao što si ti. Pazite ovo. I on kaže, braćo, ja ne mogu da ostanem kod vas. Kaže, osim mogu da budem onoliko vremena dok ne naiđe prvi brod da me pokupi da ja idem u svoju zemlju. Oni krenuo je on da bude njima imam, pošto nisu imali imama. I zamislite ovo. Kažu oni, mi ćemo tebe da oženimo. Oni napravili strategiju, znate ono, kad čovjeka ožene, poslije nema više mrdanja iz tog mjesta. Kaže, ima jedna dobra djevojka odgojena u islamu koja je tim. Kaže, babo je skoro preselio. Kaže, i da mi tebe oženimo. Ko zna kad će naići brod, pa haj ti poslije razmisli, hoćeš da ideš ili da se vratiš ili da ostaneš ili šta ćeš. I on kaže, hajde pa pristane. I vidite, kad su oni doveli tu djevojku, pristane ona i on i vjenčali su ih i on gleda onaj biser koji je bio u onoj kesi. Na njenom grlu, ogrlica i onaj biser. I onda on gleda samo onaj biser i ova djevojka, znate ono kao žene, ako ti nisam ja najpreča, kaže, šta gledaš u ogrlicu, sad preče ti je zlato i srebro ili dijamanti nego ja. I ona njima kaže, ma ovo je neki dunjalučar, kaže, ne znam ni za koga ste me udali. Vidite, samo materijalno bitno. Subhanallah. On kaže, čekaj, Hanuma, polako. I ispriča ovu priču o biseru što je s onim starcom bilo. Znate. I onda ovi ljudi počnu svi da plaču, kažu, to je bio njen babo. Koji je činio dovu Allahu da je oženi iskreni Allahov rob, kaže, ti, za tebe je učio dovu da mu ti budeš zet. Pazite ovo, mala predaja koju Ibn Redžeb, rahmetullahi alejhi, navodi. Vidite, i Allah žanu mu dao i taj biser nazad, nagradio ga za ono što nije on uzeo niti ukrao i plus ga oženio, kćerkom ovoga starca. Vidite, braćo i sestre, kako Allah dželešanu nagrađuje dobročinitelja. Nije sad važno da pričamo dalje, je li ostao tu ili se vratio u svoje mjesto, ali eto, vidite taj događaj. Druga stvar, navodi islamska ulema, jedan primjer, da vas ne zamaram sad dijelima i ko gdje šta navodi zbog ograničenosti vremena. Kaže se da jedan ribolovac živeo sa svojom hanumom i lovio je ribu, pecao je ribe i pola bi prodavao na pijaci, a pola bi donosio svaki dan da žena njegova spremi hranu za njega i za djecu i za sebe, i od toga tako su živjeli. Međutim, jednog dana, opet, kaže, dok je žena ovog, malo prije smo sa ovom braćom spomenuli neke bisere i sad me asocirao sad kroz ove bisere, baš neke bisere iz istorije islama da vam ispričamo, a o biserima, ovo dunjalučkim ali i ajretskim. I kaže, dok je čistila jednu ribu, pronašla jedan biser u toj ribi, kako je ta riba sad Allah zna progutala taj biser iz neke školjke ili šta, sad nije važno.
i da taj biser svome mužu i kaže mu: vidi Allahov robe šta sam našla, mi smo toliko siromašni. Kaže: vidi ovaj biser, možeš li da prodaš negdje da nam kupiš nešto drugo od hrane? Nisu oni, braće i sestre, imali ko ovo mi danas. Ne znamo šta ćemo više da jedemo. I ostane opet pune sofre, trpeze, subhanallah. A malo smo Allahu zahvalni. I on kaže: dobro, uzme taj biser i nudi ga u tom mjestu gdje je živio ljudima, trgovcima. Oni kažu: brate, mi smo svi siromašni da ti platimo vrijednost ovog bisera. Kažu: idi u drugi neki grad, ima tamo biznismena jačih kao ovo što imate ovdje, recimo, ili u okruženju. Imate neki grad koji je prepoznat po džinsu, trgovini džinsom i obućom, negdje je zlato, srebro, negdje je drvna industrija i tako redom. Kaže: idi u taj grad, možda ti neko ponudi više para, koliko vrijedi taj biser. Da vam skratim, on je nudio redom tim trgovcima, oni kažu: mi se bojimo Allaha, stvarno vrijedi mnogo, mi nemamo para da ti platimo za ovo. Kažu: idi kod namjesnika, on je imućan čovjek, možda će ga on kupiti sigurno. On ponudi namjesniku, braćo i sestre, i da vam skratim, on kaže, a bio je alim čovjek, pazite, imate ljudi kojima je Allah dao imetak, ali njima nije imetak u srcu nego u ruci, znaju da im je to Allah dao i da im to može uzeti. Jednome su prigovarali koji je bio učenjak, imao je ogromno bogatstvo i kao sluge i svitu. I on kaže: tako mi Allah, meni to ne znači ništa, nego samo ljudima sam dao posao dostojanstveno da rade i da zarađuju za svoje porodice. Slično kao što ima Ebu Hanife, rahmetullahi alejhi, koji je stipendirao svoje učenike da dolaze kod njega da uče. Uče i plus im plati da dolaze, zamislite to. Slično tako, zato nama treba, kažem, naši, malo prije smo spomenuli i Hazreti Osmana i Hazreti Abdurrahmana ibn Aufa i ostali, koji će svojim imetkom, pored toga što su Allahovi robovi, da izdržavaju i mnoge porodice i pomažu muslimanima, ali vakufe, džamije, škole Kur'ana, medrese, muhtažima i tako redom. I kaže ovaj namjesnik, da bi mu održao ders, sad kako, šta je dunjaluk? Kaže: uzet ću ja taj biser, ali kaže, imam jedan uslov. Da 6 sati, kaže, proboraviš u mojim magacinima. Ima i, kaže, 3. Po 2 sata u svakom magacinu da budeš. I kad izađeš, kaže, ono što nađeš dole, pokupi šta god hoćeš. I ono što izađeš, to je sve tvoje. I vidite, braćo i sestre, kaže, ovaj uđe u prvi magacin, to su dragulji, dijamanti, zlato. Nema čega nema. Vidite šta je ljudska duša. Kaže, Allah zna šta je u onom tamo drugom magacinu. Sve vrata, kroz vrata ulazi se. Kako stoji u ovoj predaji. I kaže on, a ima vremena 6 sati da vidim ja šta ću tamo. Uđe u drugu prostoriju ili u drugi taj magacin, a tamo namjesnik napekao jagnjadi, teladi, bikova, ne znam čega, voća, povrća. Nema kakve hrane, nema pečenja, mesa. I on kaže, hajde da vidim šta će ovdje, kaže, da se ja prvo najedem, kaže, onako ljudski, pa ću onda ima vremena još 6 sati dok ja izađem, ima da pokupim šta god želim. Pa se on najede onako dobro, da mu se zadrijema ako ono nama, što kažu stari, kad dođe iftar, pa jedemo lijepo, iftarimo, popijemo vode i onda jedva čekamo da dođe teravija, ćemo da zaspemo. I on kaže, šta li je, ja rabi Allahu, kaže, u 3. prostoriji. I uđe u 3. prostoriju kad vidi tu divane, vidi ležajeve razne, što bi mi danas rekli dušeke, razne one jogije i ne znam šta. Kaže, on ima 6 sati, ja sat vremena već jeo i razgledao sad, kaže, da odspavam ja jedno 3 sata, još sat ću da tovarim onih dragulja i kaže, ima vremena da ja izađem. Međutim, on onako kako se najeo zaspe i prespava već 6 sati i stekne. Kad dolazi stražar od onog namjesnika i budi ga, kaže, ustaj, Allahov robe, kaže, isteklo ti je vrijeme. Kaže on, kako je isteklo vrijeme, čekaj da uzme makar jednu ogrlicu ili prstene. Kaže, ne, vallahi, znači namjesnik je rekao što si uzeo do sad, uzeo si. I on bez ičega izađe. E sad vidite, braćo, kako taj namjesnik, taj alim, održi ders. To je poruka svima nama. Tom ribaru više nije bitan ni on ni biser, nego poruka iz ovoga što nam navodi ulema.
I kaže, vidiš, prva ta prostorija ili taj magacin, to su ovodunjalučki ukrasi. Allah Đelešanu kaže u hadisi Kudsiju, imamo kod Buharije, kaže, kad bi vam dali jednu dolinu zlata, vi biste poželjeli drugu. Vidite danas, braćo, želiš neki auto, kupiš taj auto, za mjesec dana, dva, druga se želja rodi. Hoćeš jednu kuću, pa ti Allah da, pa drugu kuću, pa dok čovjek ne umre. Ljudska usta može napuniti samo zemlja, zatvoriti. Sve se rađa želja za željom. Hoćeš da se oženiš ili djevojka suda, pa ti Allah da. Pa hoćeš jedno dijete, pa što ti je muško, nije žensko. Pa hoćeš žensko, pa ovo, pa ono, pa petoro, pa troje, pa sedmoro, ne znam, pa opet haj, hoće još ovo, pa hoće još ono. Malo. Uvijek hoćemo više. I onda mu kaže, vidiš, šta si ti uradio? Zamajao si se dunjalukom. Kaže, najeo si se ono što većina ljudi nas radi. Da se najedeš, a nakon toga da spavaš. A da ostaviš ono što je najvrednije u ovo dunjalučkom smislu. A u ahiretskom smislu, šta mi propuštamo na dunjaluku? Kaže, dragulji, zlato i srebro i oni dukati, dijamanti i biseri su se vapi. Dobra djela, braćo i sestre, na koja mi zaboravimo. Zamajamo se dunjalukom. Evo, razmislite, tako vam Allaha, koliko mi vremena provodimo s našim porodicama. Jedni s drugima. Evo, ukucajte, imate onu aplikaciju, kako reče jedan šejh, alim, poznati, koliko vremena provedemo s telefonom, pa koliko imate aplikaciju da vidite koliko provedete na Whatsappu, na Viberu, na Facebooku, uopšte na Instagramu, na raznim socijalnim društvenim mrežama, u razgovorima. Ok je kad čovjek čini hajr, to je potreba. I taj internet, i tehnologija, i telefoni, može se koristiti na halal, a može Boga mi na haram način. Pazite što kaže ulema, ashabi, tabiini, ostali prve generacije nisu imali toliku mogućnost da se i oharame kao mi danas. Oni bi se zatvorili u kuće svoje, činili bi ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala, čuvali se grijeha. A mi danas kad se zatvorimo u našim kućama možemo najviše grijeha da zaradimo. Čovjek ako se opusti, braćo i sestre, može u sred svoje kuće da zaključava prozore i vrata, da spusti zastore i da zaradi tu džehennem, da gleda razne haram sadržaje na YouTube kanalima i ostalim, da otvori Facebook, da udara na čast drugih muslimana. Eto ti džehennem. A s druge strane može i džennet. Ali šta je najvrednije što mi možemo da poklonimo jedni drugima? Vrijeme. Koliko malo vremena provodimo sa našim roditeljima, djecom, mi jedni s drugima. Vidite samo tako vam Allah, kad se desi smrt. Pitajte te ljude, preseli mu babo, majka, dijete, Allah da sačuva. Ženi muž, mužu žena i tako redom. Svi kažu, samo mi je žao što nijesmo malo više živjeli zajedno. A ja trčim po svijetu, ja treba i raditi, truditi se i za nafakom, ne može čovjek da sedi samo u kući. Ali provoditi vrijeme na kvalitetan način, biti Allahu pokoran, uči djecu islamu, izvršavate manete, a ne ih zapostavljati. Ali kad se desi rastanak, postaje džaba sva druga priča. I kad o tome pričamo, draga moja braća, kaže Allah poslanik kada je sam, kao što znate, život moga umeta između 60 i 70 godina. A vidimo, kad čitamo ove umrlice, da se još više iskratio. Pa vidimo, umro od 30 godina, od 25, od 15 godina, od 70, da ne prepadamo ove stare ovdje, Allah zna, Allahov red je. Za sve nas, neko kaže samo nek je po redu kad umre neko stari, a kako neko dijete umre u utrobi majke, to je Allahov red. Ali 80 godina teško može da se sad nađe, makar tamo kod nas, sigurno i ovdje, da se nađe na ovim umrlicama da je čovjek dočekao 80 godina. A kaže Allah poslanik kada je sam, ko doživi 60 godina ne može se braniti nedostatkom vremena zbog svoje zablude i svoje nemarnosti. 60 godina prošlo, nije pao Allahu na seždu, nije došao u džamiju. Pazite, ima jedno, objavili su negdje jednu šalu, kaže jedan čovjek nije, ali istini događaj bio, nije dolazio nikad u džamiju, preseli i donesu ga na tabu da mu klanjaju dženazu pred džamijom. I kaže efendija, sada bi dersio sebi i braći džematlijama, vidite braćo, na kraju svi dođemo pred džamiju, dođemo na ovaj tabut. Evo i naš brat je došao danas da mu klanjamo dženazu. I kaže jedan,
onako, ne da ga čuju baš svi, ali ni neki okolo, kaže, ne bi on ni danas došao da ga mi nismo donijeli. Allah da sačuva, imate ljudi koji doživi ostara, Allah ga ne uputi da padne Allahom na seždu. Allahov poslanik alejhi selam, braćo i sestre, radio na kvalitetu. On je od beduina koji nema kakve grijehe u džahilijetu nisu radili. Napravio Allahovom voljom i dozvolom najbolju generaciju. Vidite, podsjetit ću vas, Allahov poslanik alejhi selam je obavio jedan hadž. Allahov poslanik alejhi selam je obavio 4 umre, kako stoji u predajama. Ispostio je 9 Ramazana, onako kako i mi postimo. I klanjao je 5 vakata namaza, kako ovo mi klanjamo, 11,5 ili nešto manje od 12 godina. Naravno, ovo je da neko ne shvati pogrešno, shodno kad je koji propis, objavljivan od Allaha subhanahu wa ta'ala, jer znamo da je objava došla poslaniku alejhi selam kad je imao 40 godina. U naredne 23 godine je objavljen Kur'an i Kerim kada je preselio Allahov poslanik alejhi selam. Sad, braćo moja i cijenjene sestre, koliko ima među nama ljudi koji su obavili po 20 hadžova ili desetine umri ili ispostili koliko Ramazana i od mnogih ashaba više. Ljudi među nama, a oni su bili bolji od nas. Što su bili iskreniji. Nisu bolovali od toga, od samodopadljivosti, udžba, da se prikazujemo drugim ljudima. Ok, treba i ovo objaviti. Ljudi se okoriste, inša Allah ta'ala. Ili neku akciju kad se pomogne nekome, ili za izgradnju džamije i tako redom. Ali ne da nam bude prevashodno to prvi cilj. Znači, ima ljudi među nama koji su mnogo više hadžova i umri obavili. Od mnogih njih i od poslanika alejhi selam do sada. Ali oni su bolji. Naravno, suvišno je pričati poslaniku alejhi selam, to je najbolje stvorenje koje je Allah subhanahu wa ta'ala ikada dao da se rodi i da bude na zemaljskoj kugli. On je Allahov miljenik i Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ali vidite, draga moja braćo, prenosi se u ovom smislu kako vrijeme brzo prolazi. Vidite, 3 događaja za melekul meuta, koji je nama poznat kao melek smrti, odnosno u predajama stoji da je melekul meut, melek smrti, a mi kažemo Azrail, melek koji uzima duše ljudima kada preseli. I kaže se, prenosi se 3 događaja za njega, kaže se jednom prilikom je zaplakao. Kada? Kaže kad mu je Allah dželešanu naredio da jednoj ženi koja je se bila porodila u pustinji uzme dušu. I on je zaplakao jer beba ostala sama u pustinji. Ali vidite, Allah dželešanu ne ostavlja koga je god dao da se rodi. On mu je propisao na faku i dao mu je sve na dunjaluku. I obećao nagradu na ahiretu. I on je naš gospodar, naš zaštitnik. A kaže se druge prilike se nasmijao. Kaže, kada je došao da uzme dušu jednom čovjeku koji je, kaže, bio kod obućara i da popravi svoje cipele, da ih zašili, zalijepi. I kaže, tražio je garanciju onome obućaru 1 godinu dana da nosi te cipele. I melek smrti se nasmio jer mu Allah žanu odredio baš da mu tad uzme dušu. I kaže se, 3. puta se prepao. I ovo se prenosi da je on u razgovoru sa Allahom, subhanahu wa ta'ala, a Allah je sve znajući i Allah žanu ovo zna. I kaže, kad mu je jednom Allah dželešanu naredio da uzme dušu jednom starcu, jednom alimu, koji je bio alimi, učenjak, i kada je došao do njega, do njegove kuće, bila je ogromna svjetlost, nur, pa se on prepao i zastao. A Allah dželešanu mu je rekao, to je ono dijete iz pustinje, kada se njegovoj majci uzeo dušu, a on je ostao kao bebe. Braćo moja, koliko danas vidimo u Gazi, čitave porodice nestaju, negdje ostane beba samo. Allah dželešanu da, ako joj da vijeka, što kažu stari, podnjivi se, odraste, preživi. Ili negdje ostane samo muž, žena i deca poginu. I šire porodice. Negdje samo žena, da nas Allah sačuva toga. Imamo primjere i u Srebrenici i na mnogim drugim mjestima. Zbog toga, ja ću vam za kraj ispričati, ako mi dozvolite samo još jednu predaju, posjetit ću vas, draga moja braćo, radi se o prolaznosti dunjaluka, ali da ne izgubimo one bisere i merđane. Radimo mi za dunjaluk, kako kaže Allah poslanik alejhi selam, kao da ćemo vječno da ostanemo na njemu. Ali radimo za ahiret kao da ćemo sutra da preselimo. Jer el meutu yati bagtatan. Smrt dolazi iznenada.
Kad god dođe, ona bude iznenada. Kaže se onome čovjeku koji je na aparatima i otpusti ga bolnica, što kažu, imate ono kod nas, Allah da sačuva da je karcinom ili ne znam, teška bolest, kažu, vodite ga kući, nek preseli tamo, da nemate posle problema oko papirologije, jer on je došao do kraja. I kad njemu dođe Melekul Meut, koji se već halalio sa životom, i to bude iznenada. Zato radimo djela od kojih ćemo imati koristi, a neka od tih su pored farzova i obaveza prema Allahu subhanahu wa ta'ala, i namaza i posta i zekata, hadža, sadake, međusobnog potpomaganja, emaneta, izvršavanja emaneta prema djeci, mi prema drugima, prema našim hanumama, jel one prema nama, prema roditeljima i tako redom. Družimo se s Kur'anom, draga moja braćo. Pazite, prenosi se jedna predaja da je, kako je poznati imam Hamza, rahmetullahi alejhi, sanjao Allaha subhanahu wa ta'ala. A on je poznat, da vas sad ne zamaram time, kao jedan od poznatih karija, po njemu je nazvan jedan kirajet, imam Hamzin kirajet. Naravno, to su kirajeti od sve od Allaha subhanahu wa ta'ala, ali prenešeni preko meleka Džibrila Muhammedu alejhi selam, a onda je ulema koji su ih sakupili, po njima su nazvani, kao što je Nafi el-Medeni, imam Hamza, Ebu Jakub, redom, jel sad da ne pričamo, pa onda Ravije, prenosioci ili naš kirajet koji je od imama Asima, Hafsov je rivajet, kako mi učimo, odnosno prenošenje od njegovog učenika Hafsa, da vas ne zamaram sad tom tematikom, ali znate da Kur'an i Kerim može da se uči na više načina. Naravno, govorimo o mutevatir, onim poznatim i priznatim kirajetima. Ali, Kur'an je nešto što nosimo i od čega imamo hajr i na dunjaluku i što ćemo imati na ahiretu, inša Allah. Od svakog proučenog harfa, pazite, kaže Allah poslanik kada je sam, ja ne kažem da su elif, lam, mim harf, već je elif harf, lam je harf, mim je harf. I kaže, ovu predaju prenosi imam Ibn Džauzi u svom dijelu Sifetu Safve, pored njega imam Izi, imam Ebu Šehine i tako dalje, da vas sad ne zamaram dijelima. Kaže se da je jedne prilike imam Hamza došao je kod njega njegov učenik Sulejm i zatekao je imama Hamzu kako se sagnuo kao da učini seđdu, i svojim obrazima je brisao zemlju po podu. I kad je vidio ovo njegov učenik Sulejm, rekao je, u'izuke billah, kaže, utječem se Allahu dželešanuhu od onoga što te zadesilo, od onoga što te spopalo. Zamislite vi sad, kao kaže ulema, da uđete tako kod nekog vašeg dragog prijatelja, osobe, baba, majke, nekog efendije, imama, šejha, i da vidite da tako radi. Vi biste rekli, subhanallah, jel čovjek skrenuo s uma, jel poludio? Imam Hamza kaže ovom svom učeniku Sulejmu, kaže, zbog čega se utječeš Allahu moj učeniče, o Sulejme? A Sulejm mu kaže, o imame, o šejhu moj, hafize moj, kaže, pa vidim te u takvom stanju, to nije normalno, šta to radiš? A imam Hamza kaže, nemoj se utjecati ni od čega, zaista imam opravdan razlog i to jak razlog što ovo radim, sinko moj. Kaže, sinoć sam vidio u snu kako je nastupio sudnji dan. Pazite ovo, braćo. I pored ostalih, kaže, bili su pozvani učači Kur'ana da priđu, koji su učili Kur'an. Pa je, kaže, u snu sam vidio, rečeno je, priđite. Pa sam i ja sa njima prišao, jer je on bio od poznatih učača Kur'ana. I onda je, kaže, čist glas rekao, neka mi ne prilazi onaj ko ne radi po Kur'anu. Neka ne prilazi onaj ko ne radi po Kur'anu, ko ne živi po Kur'anu. Braćo i sestre, ja ću vas podsjetiti, kaže Allah poslanik kada je sam, hajrukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, poznatom hadisu. Kaže, najbolji među vama onaj ko nauči Kur'an i podučava druge Kur'anu. Al muhadisi kažu, ovo se ne misli samo na tekst, da ti naučiš na pamet Kur'an, nego da živiš po Kur'anu. I zato Hazreti Aisha radijallahu anha kaže,
Kane hulukuhu el Kur'an, za poslanika je sam. Njegov ahlak, njegovo ponašanje je bio Kur'an. On je bio živi Kur'an. A šta znači to živi Kur'an? U svakom momentu je živio po Kur'anu, onako kako je Allah dželešanuhu zadovoljan, dok se mi ne možemo pohvaliti time, draga braćo i cijene sestre. I kaže Imam Hamza, kad je rekao taj glas, nek mi ne prilaze oni koji ne žive po Kur'anu, koji ne rade po Kur'anu. Kaže, počeo sam da se vraćam unazad, pa sam čuo glas, ja Hamza, pristupi, priđi Hamza. Kad sam čuo taj glas, rekao sam, lebejke da'i Allahi lebejk. Kaže, odazivam ti se, o Allahov pozivače, odazivam. Jer je smatrao da mu usnuto kaže melek, da ga melek zove da priđe i da to kaže. Kaže, pa mi je prišao melek i rekao mi je nakon toga, nemoj tako reći, nego kaži lebejke Allahumme lebejk. Odazivam ti se, o Allahu, odazivam. I on je tada shvatio i razumio, draga braćo i cijene sestre, da on zapravo sanjao i sanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa kaže, sam ušao u jednu prostoriju i čuo kako učači uče Kur'an, pa sam se, kaže, prepao i obuzela me jeza i zebnja. Pa sam čuo opet glas koji kaže, la be'se alejk, kaže, ništa se ne plaši, ikra vrtet, uči i penji se. Pa sam, kaže, Imam Hamza, pogledao oko sebe i vidio sam da stojim na jednom, kaže, mimberu koji je bio od bijelog porcelana, a sa strana su bile drške od žutog jakuta, to je vrsta žutog dijamanta, a bio je popločan zelenim dijamantom. I glas mi je rekao, ikra min suretil en'am, uči, kaže, od sure el en'am. Pa je, kaže, Imam Hamza, vidite, draga braćo i cijene sestre, ovaj događaj prenose 3 ova poznata alima u svojim djelima, koji ja vama prenosim. Ovo nisu bajke, a Allahu alem. Ali se nalazi, kažem, u tim poznatim kitabima. Pa sam, kaže, Imam Hamza, počeo da učim bez da znam kome učim i ko mi to naređuje. I kaže, učio sam suru El En'am od početka, dok nisam došao do 60. ajeta u kome Allah subhanahu wa ta'ala kaže, وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْكَ عِبَادِهِ, on je zaista gordi koji bdije iznad svojih robova. Pa mi je taj glas rekao, o Hamza, zar ja nisam gordi koji bdije iznad svojih robova? Pa sam rekao, bela, jesi gospodaru. I shvatio sam da pričam sa svojim gospodarom, sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Pa mi onda rekao dalje, ikra, uči. Pa sam završio do kraja sure, završio suru El En'am, pa sam počeo da učim suru El Araf i završio je. I na kraju sam pokušao, kaže, da učinim seždu i tilavet, jer se na kraju ove sure nalazi sežda i tilavet. A onda sam čuo taj glas koji mi kaže, hasbuk, dosta, dovoljno je. Zaista je dovoljno ono od seždi koje si činio na dunjaluku. Ovaj dan nije dan seždi, ovo je dan nagrade. Jedna kratka opaska, draga moja braćo. Kad je rečeno Imamu Hamzi da uči, da nije znao sure koje je učio, te podugačke sure, suru El En'am i suru El Araf, kako bi učio? Moramo učiti više Kur'an, braćo i sestre. Zamislite ovo što pričam, zamislimo sebe sad da smo u toj situaciji. Koliko znamo od ajeta? Allah poslanik je sam kaže da džennet ima svoje stepene, deređe, mertebe. I koliko budemo više ajeta znali, inša Allah, naš stepen u džennetu će biti viši, bolji, lepši, veći. A koliko usput imamo besposlenih razgovora, sjela, kahvi i tako dalje. Treba imati sjelo i kahvu i sve to, ali odvojiti vrijeme svaki dan za svog gospodara, za ibadet, za Kur'an, draga moja braćo. Pa kaže dalje Imam Hamza, pa mi onda taj glas rekao, o Hamza, a on najbolje zna jer to u snu mu govori Allah subhanahu wa ta'ala. Kaže, ko te naučio tako da učiš Kur'an? A on kaže, moj šejh Sulejm, jer se njegovi šejh zvao Sulejma i njegov je sad ovaj učenik koji ga zatekao isto bio Sulejm po imenu. A ko je, kaže, naučio Sulejma? A Allah najbolje zna, Allah je sve znajući. Kaže, njega je naučio šejh Jahja.
A ko je njega, kaže šejhe Sulemi, a ko je njega, kaže Hazreti Alija radijallahu anhu, a kaže ko je naučio Hazreti Aliju? Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A ko je naučio njega? Kaže Džibril alejhi selam. A ko je naučio njega? Kaže pa sam zastao. A taj glas mi je rekao kul ente, reci ti Gospodar, Allah subhanahu wa ta'ala. Pa kaže sam rekao Allah subhanahu wa ta'ala. Pa mi je Allah subhanahu wa ta'ala rekao u snu. Dalje, kaže o Hamza, reci svojim prijateljima da ja najviše volim one koji uče Kur'an i ono što sam pripremio za njih više je od onoga čime tebe sad častim. I onda mi je rekao taj glas priđi, pa sam prišao i osjetio sam kao preko mene da je prošla ruka sa mirisom koji se zove galije. A galije je nešto skupocjeno na arapskom jeziku, nešto vrijedno, braćo i sestre. Pa mi je taj glas rekao o Hamza, ovo nisam učinio samo s tobom, nego sa svim učačima Kur'ana i prije tebe i poslije tebe. O Hamza, tako mi moga izzeta i moje časti, wa dželali i moje uzvišenosti. La ukrimenne, kari el Kur'an, kaže ja ću zaista počastiti onog ko uči Kur'an i Kerim. I onaj ko bude postupao po Kur'anu, neće se nikome drugome obraćati na sudnjemu danu osim mene. Pa dalje kaže Imam Hamza, kaže mi dalje u snu, taj glas, gdje su oni koji uče Kur'an, koji čitaju Kur'an gledajući u mushaf. A Imam Hamza kaže, ja kažem, ehufavukum, kaže, je li hafizi Kur'ana? Kaže, ne, nego oni koji uče Kur'an gledajući u mushaf. Braćo i sestre, zapamtite, ne odnosi se na hafize, samo ne kaže oni koji gledajući mushaf uče. Koji ne uče harfove i teđvid, uče Kur'an. I kaže, ne, nego oni koji uče Kur'an gledajući u mushaf. Tako mi moje veličine neću kazniti onoga roba koji bude učio Kur'an i prenesi njima da će im za svaki proučeni ajet biti povećan stepen u džennetu. I onda se Hamza okrenuo učeniku Sulejmu i rekao, eto zašto sam trljao svoje lice, kaže, po zemlji. Jer ja smatram sebe da ja nisam dostojan, da mene Allah dželešanu počasti svim time. Njegov kirajet je jedan od poznatih ovih mutevatir kirajeta, braćo i sestre. Eto, toliko za večeras. Halalite, molim Allah subhanahu wa ta'ala da ove riječi budu od koristi za mene i za vas. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da vas sve sačuva, da vas nagradi najboljom nagradom. Molim njega uzvišenog da pomogne svim muslimanima na zemaljskoj kugli, posebno u Gazi, u Palestini, da on uzvišeni da prestanu svi ratovi na zemaljskoj kugli. Molim njega uzvišenog da nas učini istinskim pripadnicima Islama, da nam sačuva naše porodice, nas uputi na pravi put, da nam da živimo i da preselimo kao muslimani, da nam da lijep završetak, da nas sačuva džehennema i džehennemske vatre, da nas svi skupa sastavi u džennetu, bi'idnillahi ta'ala. Allahumma amin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah vas nagradio i halalite ako samo duži. Allah vam nagradi šejh Haris, koji je prekrasni zborovi. Allah vam nagradi vas za vaše sabore, za vaše potrpenje. Kako se zborov ima pozadnje knjiga koji saka da nabavi, a koji saka da posluša od njih ljahije, da će od Amer, prajdemo u saboru sa 2 minuta, nagradi. Od njih ljahije moći duhovno da se osvežimo inša Allah i poslije da stigamo da napravimo zajednički. Mogu da ovaj minut samo za ovu knjigu da reknem ako je ništa? Može. Evo halalite, braćo i sestre, ja ću samo sekundu, pošto su me oni zamolili. Ja znam da ste vi voljeli rahmetli muftiju Zukorlića kao i svi mi koji smo živjeli i radili sa njim. I ja sam napisao jednu knjigu kao sjećanje na rahmetli muftiju Muamer Efendiju Zukorlića, Allah da mu se smiluje, koji je bio jedan od naših najvećih sinova koje je dao bošnjački narod. I ja sam tu knjigu napisao kao sjećanje s obzirom da mi je on i rođak i brat i prijatelj bio, ali i profesor i lider. I imala jedna emisija o tome i na televiziji. Ja nisam htio da pravim da je to
ni biznis, ni u komercijalne svrhe, niti želim ovdje da pričam večeras o trgovini, ali oni koji žele mogu da je nabave i da vide eto s mog aspekta kako sam pisao njemu, kakav je bio kao profesor u medresi, kakav je bio kao lider, kako sam ga ja znao kao dijete od 10, 11, 12 godina, a onda kad sam upisao medresu, kad mi je bio profesor, pa sve do smrti o svemu ovome što smo mi radili zajedno, sve ove projekte sa njim, a tu je bio u tom timu su bili mnogi od vas, među kojima je šejih naš dževat, da ga Allah dželešanu nagradi. Tako da, mnogi džematlije su, bilo im je zanimljivo, pošto sam ja prvi napisao tu knjigu o njemu, odavde, da kažem, s ovih prostora iz dijaspore, tražili su mi tu knjigu, ja sam rekao, eto da se pokriju troškovi štampe, ona je 10 eura, ko želi može nabaviti za sebe i eto čitati neke osnovne stvari i neke događaje, 5 događaja sam izdvojio sa njim, eto kakav je on bio čovjek. Mi naravno, Allahu dželešanu se klanjamo, poslanik alejhi selam je naš miljenik, ali nije svetac, u islamu nema svetaca i mi smo voljeli našeg muftiju koji je bio naš profesor, naš učitelj, naš vođa i lider, ali nismo njega obožavali, niti smo ga uzdizali, niti veličali u smislu neudu bila božanstva ili sveca, ali kao nekog koji je sigurno jedan od mudžedida, jedan od reformatora bio u ovom narodu, koji je, vi znate i vas je posjećivao ovdje, i eto kao uspomenu na njega, kao što bismo i napisali o mnogim drugim našim sinovima, tako je nastala i ta knjiga da eto neko ne shvati pogrešno. Pa onaj ko želi, eto je može nabaviti za sebe. Allah dželešanu da vas nagradi, eto mene su zamolili neki ovdje da donesem onako usput i ja sam eto donio, ko želi može nabaviti. Assalamu alaikum. وأجمل منك لم ترى قط عين وأطيب منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء قمرون سيدنا النبي قمرون وجميل سيدنا النبي وجميل قمرون سيدنا النبي قمرون وجميل سيدنا النبي وجميل وكف المصطفى كالورد ينادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله وكف المصطفى كالورد ينادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد حبيب الله يا خير البراء يا قمرون
قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل ولا ظل له بل كان نورا الله الله تنال الشمس منه والبدور الله الله ولا ظل له بل كان نورا الله الله تنال الشمس منه والبدور الله الله ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا وكل الكون ينار بنور طه قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. No, tak nasza osoba nagrody za sabro, za druženje, to šejhu, za filtr. Ako svaka da svega jedna zadnjička slika da napravimo, da jedan spomen, inša Allah ta'ala. Borim, to ne